Nekoliko žena lidera zemalja je dalo ostavke na položaj. U Škotskoj je skoro premijerka Nikola Sturgeon objavila da odlazi, a kao jedan od glavnih razloga je navela krupne posljedice koje je njena politička karijera imala po njen privatni život. Od prvih trenutaka na ovoj poziciji vjerovala sam da je integralni dio mog posla i prepoznati trenutak kada treba da odem i ostavim mjesto nekom novom. Tačno je da njena stranka nije uspjela u zahtjevima da se ostvari neovisnost Škotske. Međutim, Sturgeon insistira na tome da je glavni razlog bila želja da provede puno više vremena sa svojom obitelji. Na Novom Zelandu je ostavku na premijersko mjesto u januaru dala Jacinda Ardern. Visoka inflacija je ostavila traga na popularnost njene stranke, međutim Arden je kao glavni razlog odlaska navela majčinstvo. Znam šta je potrebno da se ovaj posao obavlja i svjesna sam da ja te energije više nemam. Predsjedavajuća zastupničkog doma Američkog kongresa Nancy Pelosi je u novembru predala svoj položaj. U Africi je u januaru napustila mjesto do tadašnja predsjedavajuća Vrhovnog suda Etiopije, Mijaza Ašenafi. Šta bi ovaj val ostavki žena mogao značiti? Meni se čini da ostavke žena svjetskih lidera ukazuju da ta okolina nije prijateljski nastrojena prema njima. Smatram da je važno da revidiramo strukture i sisteme i institucije koje su povijesno stvarali i definirali muškarci, jer one više kao takve nisu održive. Umeđu vremenu je kompanija Leaning.org and McKinsey uradila istraživanje koje ukazuje na to da u svijetu biznisa žene su spremne i mijenjati radno mjesto da bi to postigle. Žene također žele više rada od kuće. Neka druga istraživanja opet pokazuju da žena lider ima mnogo manju podršku i to od žena što je agresivnija i manje nježna. Bivša predsjednica Malauja, Joyce Benda, je izjavila novinarima Guardiana da su uvijek njeni najoštri kritičari bili upravo žene. No, ne ide sve na gore. Stručnjaci kažu da trend manje radnih sati u Evropi kao i kvote za prisustvo žena u biznisima pomažu poslovnim ženama, a i sve veći broj kultura koje se navikavaju na žene lidere. In cultures, U kulturama gdje odavno postoji žensko liderstvo poput skandinavskih zemalja, podrška za žene je izuzetno visoka. Gotovo pola lidera tih zemalja su žene. Kada je održala svoj oproštajni govor, bivša predsjedavajuća američkog kongresa Pelosi je kazala kako je divno i čudesno Koliki je broj sjajnih ženskih umova došao u kongres otkako se ona pridružila prije čak 35 godina